Po definiciji, vitreoretinalna hirurgija podrazumeva hirurgiju zadnjeg očnog segmenta, dakle hirurgiju staklastog tela i mrežnjače. U pitanju je vrlo komplikovana hirurgija kojom se bavi mali broj hirurga kod nas i u svetu. Indikaciono područje je dosta široko. U pitanju su zapaljenske promene zadnjeg očnog segmenta, vaskularne promene, to je krvavljenje u staklastom telu i mrežnjači, tumorske promene, traume oka i komplikacije posle operacije na prednjem očnom segmentu. Posebna velika oblast primjene vitreoretinalne hirurgije su takozvane ablacije mrežnjače. Radi se o odlepljenju mrežnjače od sudovnjače. Ovo očno oboljenje se ubraja u hitna stanja oka, koja se bez operativnog zahvata ne mogu rešiti. Kod svežih ablacija mrežnjače sa vidljivom pukotinom ili rupturom postiže se zadovoljavajući efekat u dosta visokom procentu, skoro 90%. Međutim, u težim slučajevima odlepljenja mrežnjače sa džinovskim rupturama ili takozvanim PVR ablacijama, gde imamo pojavu proliferativnih promjena koje fiksiraju mrežnjaču, neophodan je vrlo komplikovan operativni zahvat koji podrazumeva zadnju vitrektomiju ili uklanjanje staklastog tela, uklanjanje proliferativnih promjena sa mrežnjače u cilju postizanja mobilizacije iste, a potom unutrašnja tamponada silikonskim uljem ili ekspandirajućim gasom. Naravno, tu je i endolaser u cilju fiksiranja mrežnjače za svoju podlogu, odnosno sudovnjaču. Ovaj hirurški zahvat na oku je nekada trajao po nekoliko sati u opštoj anesteziji. Danas se on radi u lokalnoj anesteziji i mnogo kraće, a pacijent se vrlo često istog dana otpušta kući. Tehnički napredak je učinio svoje i opšti je zaključak. Najkrupniji koraci u očnoj hirurgiji učinjeni upravo u vitreoretinalnoj hirurgiji. Međutim, i pored toga, funkcionalni rezultati su i dalje skromni jer se radi o hirurgiji mrežnjače koja je nervnog porekla sa veoma osetljivim senzitivnim ćelijama na poremećaj metabolizma usled odvajanja od sudovnjače od koje se hrane. No, i pored toga, savremena hirurška tehnika i najnovija oprema je čine veoma moćnom hirurgijom kod određenih pacijenata. Tu se pre svega misli na traume oka gde su vrlo često zahvaćena oba oka. Bez ove hirurgije takve oči bi zauvek bile izgubljene. U to smo se, nažalost, uverili pri zbrinjavanju ratnih povreda oka u proteklim godinama. Također je neizmjerna važnost ovih hirurških zahvata kod ablacija ili povreda jednog jedinog oka. Tumori oka su u poslednje vreme, nažalost, u porastu. Ranije se žrtvovalo celo oko da bi se spasila glava. Savremena vitreoretinalna hirurgija i tu je našla svoje mesto. Posebna kategorija naših pacijenata su dijabetičari kod kojih se razvija takozvana proliferativna vitreoretinopatija i koji bi bez naše pomoći bili zauvek izgubljeni. Vrlo često dolazi do krvavljanja u staklastom telu i nastanka hemoftalmusa. Ukoliko se krvni sadržaj ne resorbuje, neophodna je vitrektomija koja je u takvim slučajevima vrlo uspešna. Kod operacije na prednjem očnom segmentu, prvenstveno kod operacije katarake, te mogu nastati komplikacije koje može rešiti samo vitreoretinalni hirurg i to vrlo uspešno. Tu su pre svega potonuća prirodnog sočiva ili delova sočivnih masa i potonuće ili pomeranje veštačkog sočiva.